građane Europe da se... Be active, znači prevod s engleskom budite aktivni, najjednostavnije. Cilj je, znači, obzirom na sva istraživanja koja je radila Europska komisija, a radili smo i mi kao Središnji državni ured za šport u sklopu izrada nacionalnog programa športa o tjelesnoj aktivnosti građana, znači od najranije dobi do najkasnije dobi. Svi smo došli do zaključka da naravno tjelesna aktivnost nešto što nam svima manjka. Najčešće je vjerojatno problem i uzrok vrijeme, pa možda isto moderna ova vremena gdje tehnologija nam zaokupi i više nego što bi trebalo. Znači cilj projekta je aktivirati ljude da nađu neki šport, neku aktivnost rekreativnu koja im odgovara i jednostavno počinju to možda ili svakodnevno prakticirati ili 2 puta tjedno dovoljno, ali da se jednostavno malo probude iz zimskog sna. Znači program koji će obuhvatiti 4 latino plesova, salsa, merengue, bachata i cha-cha-cha. Zatim nastavit ćemo sa boxing fitnessom uz elemente borilačkih varijanti. Nakon toga slijedi body workout, nekakav program tipa funkcionalnog treninga sa elementima čučnjeva, iskoraka, upora za oni koji vole malo intenzivnije i žustrije vježbanje. I na kraju ćemo se istegnuti i opustiti uz program joge, odnosno pozdrav suncu, s obzirom da ćemo vježbati u večernjim satima. Dakle, još jedanput ću ponoviti, svaki program će trajati 15 minuta, a između svakog će nas zabaviti plesne skupine. Evo još jedanput prilika da pozovemo sve naše sugrađane da se odazovu ovom izuzetnom događaju u našoj Puli, u areni 29. rujna, da svi zajedno pošaljemo još jedanput poruku svima onima koji se još ne bave nikakvim tjelesnim aktivnostima, nisu odabrali rekreaciju ili sportsku aktivnost kojom bi se bavili, pa možda i na taj način da ih potaknemo da aktivnije promišljaju o svom zdravlju. Ovdje će biti organiziran šarolik program i sigurna sam da će u konačnici svi se dobro podružiti i svi zajedno pronaći nešto za sebe.